započela je rekonstrukcija nadvožnjaka koji spaja ulicu Maksima Gorkog sa Segedinskim putem. Rekonstrukciju vrše Železnice Srbije i javno preduzeće Direkcija za izgradnju grada Subotice. Radovi će trajati do petka 22. marta, a trenutno je u toku rekonstrukcija rasvete i čišćenje kamenih delova nadvožnjaka. Firma Lehna je završila radove pranja potpunih stubova na Paličkom podvožnjaku i posle pranja se vrši napušenje specijalnog antigrafnog sloja koji ujedno vrši i funkciju zaštite od aerozagađenja. U isto vreme ćemo skidati i grafite na Pešićkom prelazu. Jeste da se očiste centralni stubovi, da se uklone svi elementi koji su pretili padanjem, odnosno one pločice, da se nova rasveta uradi, da se osveti sam podvožnjak. Vrednost radova je otprilike oko nekih milion dinara, sada kažem precizno ne možemo da... Tu je oko milion dinara.